Poštovani gledaci, dobar dan. Moje ime je Vesna Radojević, a ovo je još jedna javna odbrana, emisija studenata Fakulteta političkih nauka. I ovog decembra studenti Beogradskog univerziteta dokazali su svoju humanost. Ovog puta u pitanju su studenti Ekonomskog fakulteta koji su prihode sa svoje tradicionalne manifestacije reklamijada poklonili najugroženima. A koje su to reklame po mišljenju studenata najkreativnije, pogledajte u sljedećem prilogu. Na Ekonomskom fakultetu u Beogradu se po deveti put održala VIP reklamijada. Ovo je humanitarna manifestacija na kojoj se tokom dvočasovnog programa prikazuju najinteresantnije i najkreativnije domaće strane reklame. Cilj manifestacije je da najugroženije socijalne grupe dobiju simboličnu pomoć. Ovogodišnji prilog o prodati karata namenjen je porodici iz Beograda koji je u teškom materijalnom stanju. Cilj je da zasmejemo publiku, a da tom prilikom prikupimo novac, pošto je humanitarna manifestacija, za najugroženije socijalne grupe. A ove godine pomažemo jednoj konkretnoj jako ugroženoj porodici. U pitanju je samohrana majka sa tri ćerke i u veoma su lošoj situaciji, tako da mislim da će im njihova naša pomoć biti preko potrebna. Veliki broj ulaznica je prodat, tako da smo mi iz radionice veoma srećni što ćemo značajnu sumu novca i materijalnih dobara moći da poklonimo toj porodici. Marketing radionica je organizacija koja realizuje mnogobrojne projekte iz oblasti marketinga i drugih ekonomskih sfera. Cilj radionice je da olakša studentima ekonomskog i drugih fakulteta da svoje teorijska znanja stečena tokom studija praktično primene. Marketing radionica redovno pomaže svim socijalno ugroženim grupama i pojedincima u Srbiji. Organizujemo tim koji skuplja odabrane reklame, dakle nisu ni sponzorisane, već odabrane po našim ukusima. Organizuje se već deveti put, što je opet neka tradicija i svaki put sve više studenata dolazi, kako sa našeg, tako i sa drugih fakulteta. I nadamo se da će ovo da potraje još 100 godina. Novac od prodatih ulaznica 2004. godine poslužio je kao pomoć deci sa Kosova. 2005. od novca je kupljen medicinski aparat za 6. odeljenje infektivne klinike na kome su smešteni odboleli od AIDS-a, dok je 2006. sav prihod bio poklonjen prihvatilištu za urgentnu zaštitu zlostavljene dece u Beogradu. Novcem od ulaznica pomoglo se i udruženju studenata sa hendikepom, specijalno osnovnoj školi Novi Beograd i Narodnoj kuhinji Užicu, kao i Univerzitetskoj dečijoj klinici u Tiršove. Ovo je jedna manifestacija humanitarnog karaktera, ali pre svega zabavna. Studenti organizuju, studenti učestvuju, dobro druženje, opuštanje i uz to sve činite dobro delo. Pa mislim da su ovakve manifestacije uvek dobrodošle, pre svega zato što su humanitarnog karaktera, a i ljudi koji posvete ovaj događaj provedu jedno dva sata kvalitetno uz najzanimljivije reklame i mislim da je najveći plus to što pomogu ljudima kojima je pomoć stvarno potrebna. Organizatori ove manifestacije se nadaju da će narednih godina odziv studenata biti veliki i da će možda ovo poslužiti kao ideja da studenti organizuju slične događaje humanitarnog karaktera. Yeah, Pepsi. But Mr. Claus, I thought you had a deal with I'm on vacation. I want to have a little fun. Summertime
Pepsi time. Naughty! Nice!